A Policijska akademija u Danlovgradu raspisala je i ove godine konkurs za upis nove generacije za zanimanje policajac, policajka. Upis i besplatne studije uz smještaj, hranu, literaturu je rezervisan za 60 kandidata. Tim povodom naši gosti ovoga jutra Miodrag Izgarević, nastavnik informatike, i Stefan Mitrović, akademac 13. generacije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala na poziv. Pa evo, za početak, šta u stvari to predstavlja Policijska akademija i kako zainteresovani mogu da se prijavi? Pa evo, Policijska akademija kao obrazovno bezbjednostna institucija osnovana je odlukom vlade 2006. godine. Od 2012. godine stiče status više stručne škole. Prioritetna djelatnost Policijske akademije jeste osnovna policijska obuka, odnosno osnovno policijsko obrazovanje. To je školovanje akademaca koji se školuju po obrazovnom programu za zanimanje policajac, policajka. A kako izgleda školovanje na akademiji? Školovanje na akademiji traje 2 godine. Kroz školovanje na akademiji polaznici stiču znanje i vještine koje su neophodne za rad, odnosno za budući rad u upravi policije. Ono što je bitno napomenuti jeste da je školovanje na Policijskoj akademiji besplatno. Polaznicima se omogućuje korišćenje smještaja u internatu, imaju ishranu u restoranu, obezbjeđuju im se nastavna sredstva, obezbjeđuju im se nastavna i stručna literatura, onda posjedujemo sportsku salu. U okviru sportske sale nalazi se i fitness sala, odnosno teretana, kao i 2 najsavremenije streljane u okruženju. Evo, moramo da kažemo da nastava na Policijskoj akademiji počinje početkom novembra, završava se sredinom jula. Pa eto, kako izgleda zapravo upisna politika? Koji su uslovi i kakvi su kriterijumi? Konkurs za upis 15. generacije, odnosno kao što ste rekli, 60 polaznika 15. generacije obrazovnog programa policajac, policajka, bit će raspisan od 9. juna i trajaće do 24. juna. Pravo na konkurs imaju svi zainteresovani kandidatkinje koji su završili srednju školu 4. stepen, a nisu stariji od 28 godina danu zatvaranja konkursa. Da imaju crnogorsko državljanstvo, da se protiv njih ne vodi krivični postupak i da imaju položen vozački ispit B kategorije. Evo, Stefan, je li tako, Mitrović, polaznik 13. generacije, odnosno akademac 13. generacije. Ono što me zanima, kako je vaše iskustvo, kako su bila očekivanja na početku akademije, a šta imate sada, kažete, eto, nakon... Naše mišljenje i iskustva, kako moje generacije, tako i prethodne generacije, to je akademija ispunila sva naše očekivanja koje su imali. Prije svega, da su prethodne generacije već sada zasnovala radni odnos upravi policije, to je znači jedan od benefita koje mi imamo i siguran posao. A kako izgleda školovanje iz vašeg ugla? Iz našeg ugla školovanje je baš zanimljivo i imamo dosta iskustva tamo da provedemo. Imamo teorijsku i praktičnu nastavu koje se ujedinjuju i koje nas uče mnogo toga. A kakva je saradnja sa kolegama i profesorima? Ja moram prije svega da pohvalim tu profesionalnost sa profesorima i sa kolegama, jer od prvog dana se oni uče da funkcionišemo kao jedan tim i da svi radimo zajedno, sarađujemo bez ikakvih razlika i predrasuda. A kada govorimo o zainteresovanosti mladih, čini mi se da to raste iz godine u godinu. Taj broj mladih raste svake godine sve više i više, baš zbog uslova koje akademija pruža, odnosno zbog besplatnog školovanja, onda zbog kapaciteta akademije koji su na raspolaganju akademcima, tako da se taj broj prethodnih godina kretao od 200 do 300 polaznika, što je neki odnos 1:5, što znači na svakih 5 prijavljenih kandidata, odnosno kandidatkinja, primi se jedan kandidat. Pa već je bolji je odabir kada ima više kandidata. A kada govorimo o djevojkama, i tu se nekako čini mi se situacija promijenila, sve više djevojaka koje žele, jel tako, da budu dio vašeg tima, pa eto, kako se to izgleda? Pa što se tiče djevojaka, na konkurs za upis se prijavi oko 30% djevojaka. I kako se snađu? Kompletno testiranje prođe njih 25. Znači, prođu testiranje, upišu se na Policijskoj akademiji i završe Policijsku akademiju. Broj djevojaka, odnosno pripadnica ljepšeg pola koje trenutno rade u upravi policije je od 10-12%. Međutim, kako na akademiji taj broj sve više i više raste, tako da će u dogledno vrijeme taj broj porasti sigurno i u upravi policije. Eto, moram ispomenuti, eto, kada već govorimo o ženama u policiji, pokrenuta je kampanja za više žena u policiji.
Jeste, Policijska akademija je dio te kampanje, mm-hmm. ali je kampanja OEPS-ova za više žena u policiji, mi smo snaga tim. Mm-hmm. I ovaj, do kada traje, u stvari, šta će se biti realizovano kako bi se privuklo, jel tako, što više žena da budu dio tog tima i dio te kampanje i generalno policije? Pa jeste, cilj je da se privuče što više djevojaka da se prijave na Policijsku akademiju, da ovaj... pokušaju da prođu te testove koji se traže, da ispune posebne i opšte uslove za konkurs i da budu upisani na Policijsku akademiju kako bi se povećao broj djevojaka u upravi policije. Evo, čuli smo kakvi su uslovi, kakvi su kriterijumi, kako zapravo izgleda to polaganje, eto, može i Stefan. Iako smo i viša stručna škola, naše polaganje koncipiramo tako isto kao na visokoobrazovnim ustanovama. Mm-hmm. Znači, naše polaganje sastoji iz kolokvijuma i završnih ispita sa tim što mi imamo neke bodove određene iz praktične nastave iz svakog predmeta. Uhum. Moramo da kažemo i to da kompleks Policijske akademije zaista posjeduje sve potrebne elemente za pružanje adekvatne teorijske i praktične nastave. Policijska akademija u svojim kapacitetima ima, prije sam pomenuo, internat sa smještaj polaznika, računar, restoran koji se koristi za ishranu, ima sportsku salu, u okviru sportske sale nalazi se i sportska, odnosno fitness sala ili teretana. Ima dvije savremeno opremljene streljane koje su registrovane kao civilna strelišta, tako da Policijska akademija, pored prioritetnih djelatnosti, pruža i obuke u rukovanju na oružanjem koje se odnosi na građane. To se organizuje svakog mjeseca i imamo poligon za praktičnu nastavu. Mm-hmm. Nastava za akademce se organizuje teorijski i praktično. Kada završe teorijski dio, idu na praktičnu nastavu koja traje 6 nedelja. Tu su stručni predmeti kriminalistika, policijsko pravo, policijski poslovi, ovlašćenja i dužnosti, granična kontrola i stranci, bezbjednost, saobraćaj. Nakon toga 2 mjeseca idu na praksu u centrima bezbjednosti. Uh-huh. Kada završe praksu, opet se vraćaju na akademiju, imaju situacionu nastavu, posle situacione nastave ide obuka u terenskim uslovima, odnosno logorovanje, i nakon logorovanja organizuje se polaganje diplomskih ispita. I eto, vaša preporuka za buduće akademce, zašto baš treba da budu dio vašeg tima? Pa evo, što se tiče naše preporuke, ja bih pozvao sve kandidate, evo, naše sugrađane, mogu reći, koji ispunjaju uslove, to jest koji su završili srednju školu 4. stepen, a nisu stariji od 28 godina, danom zatvaranja konkursa, da se prijave na konkurs za upis Policijske akademije i da budu dio našeg tima. Stefan, što vi kažete? Ja također pozivam sve mlade ljude da se prijave na konkurs, da započnu svoju avanturu, jer mislim da je to čast da pohađaju akademiju i da budu posle na braniku države, da brane državu od svih izazova, rizika i prijetnji sa kojima će susreći prva ta policija. Hoćemo još jedan put za kraj našeg razgovora da kažemo od kad do kad traje upis? Upis traje od 9. odnosno konkurs će biti raspisan od 9. juna do 24. juna. Pravo na ovaj konkurs imaju svi kandidati koji su završili srednju školu 4. stepen, koji su nije stariji od 28 godina danu zatvaranja konkursa, imaju crnogorsko državljanstvo, protiv njih se ne vodi krivični postupak i imaju položen vozački ispit B kategorije. Što se tiče, još samo nešto da kažem, dopunjanje dokumenata. Prethodnih godina je bila praksa da svi kandidati nisu u roku položili vozački ispit, odnosno nemaju vozačku dozvolu danom objavljivanja konkursa. Mm-hmm. To će se ove godine pomiriti do kraja selekcije, odnosno do završnog testiranja na Policijskoj akademiji, tako da mogu dostaviti taj dokument. Ukoliko ne dostave taj dokument, smatraće se njihova dokumentacija nije potpuna i bit će eliminisan iz daljeg toka selekcije. Jedan od uslova, odnosno jedan od kriterijuma, vi spominjate i princip afirmativne akcije, ono što najviše interesuje, ali tako, buduće akademice. Što u stvari to znači? Princip afirmativne akcije, on se uglavnom primjenjuje u cilju ostvarivanja ravnopravnosti i... u cilju ostvarivanja ravnopravnosti na one kandidate, odnosno lica koja se po bilo kom osnovu osjećaju u nejednakom položaju. Mm-hmm. To se uglavnom ne odnosi na rodnu ravnopravnost, odnosno bitno je naglasiti da se princip afirmativne akcije ne odnosi na rodnu ravnopravnost. Polaznici imaju mogućnost, odnosno kandidati, da se prilikom samog popunjanja aplikacionog obrasca predijele za princip afirmativne akcije, ukoliko broj prijavljenih, odnosno upisanih mjesta na Policijskoj akademiji preko afirmativne akcije
zavisi od odnosa prijavljenih na konkursu, od broja polaznika koji se traže konkursom i od onog broja polaznika koji se opredijelili za princip afirmativne akcije. Potpuno jasno. Eto, vi svake godine uoči upisa odradite video spot, odnosno kraći film, kako bi prije svega privukli što veći broj kandidata i predstavili prije svega vaše uslove, tako i ove godine odrađeno. Odrađen je jedan kratki film koji možete emitovati posle nas kada završimo. Naše gostovanje jeste. Naše gostovanje. Eto, još jedan put, hvala vam puno na gostovanju, zaista puno sreće u daljem radu i svako dobro, a mi ćemo pogledati film. Hvala na pozivu. Javna ustanova Policijska akademija osnovana je odlukom vlade Crne Gore 2006. godine, a od 2012. godine ima status više stručne škole. Osnovno policijsko obrazovanje je jedna od prioritetnih djelatnosti akademije kroz koju se budući policijski službenici i službenice osposobljavaju za obavljanje policijskog posla, stiču osnovu za stručno i specijalističko usavršavanje i razvoj profesionalne karijere. Akademci stiču znanje i vještine zasnovane na evropskim standardima, izgrađuju stavove koji garantuju poštovanje osnovnih vrijednosti demokratije i vladavine prava, razvijaju odnos otvorenosti prema zajednici, stiču vještine komunikacije i druge vještine koje će im biti potrebne u praktičnom radu. Tokom besplatnog dvogodišnjeg školovanja polaznicima obrazovnog programa za zanimanje policajac-policajka obezbijeđeni su smještaj, ishrana, nastavna i stručna literatura, nastavna sredstva i učila, moderni kabineti i učionice, a na raspolaganju su im i ostali kapaciteti akademije. Sportski centar Akademije ima dvoranu površine 1360 metara kvadratnih koja ispunjava FIBA standarde za održavanje takmičenja iz dvoranskih sportova. U njoj se odvijaju različiti vidovi obuke i nastave iz opšteg i stručnog fizičkog obrazovanja, kao i razna kulturno-umjetnička i sportska dešavanja. Dvorani je postavljena i vještačka stijena za treninge, pogodna za održavanje profesionalnih takmičenja u alpinizmu. U okviru sportskog centra su i fitnes sala i dvije savremeno opremljene streljane sa neophodnim pratećim sadržajima. Velika taktičko-filmska kapaciteta 8 pucačkih mjesta za gađanje do 38 metara daljine bojevom municijom i laserom. I klasična kapaciteta 5 pucačkih mjesta za gađanje do 25 metara daljine uz statičke, pokretne i okretne silueta mete. Obije su registrovane i kao civilna strelišta. Praktična nastava odvija se na poligonu površine 1200 metara koji ima 8 objekata kontejnerskog tipa, raskrsnice opremljene svjetlosnom signalizacijom, mini gradsku četvrt u kojoj se simulira radni ambijent policajca i druge sadržaje potrebne za izvođenje praktične obuke.
Policijska akademija sprovodi stručne i specijalističke obuke za službe iz oblasti bezbjednosti i zaštite. A ima i 4 licencirana programa iz oblasti zaštite lice imovine i to obuku zaštitara tehničara, pratioca vrijednosti u transportu, telohranitelja i zaštitara čuvara. Policijska akademija nastavlja da unapređuje bezbjednosno-obrazovni sistem, stručno osposobljavanje i specijalističko usavršavanje državnih službenika i namještenika, kao i drugih lica zaposlenih u bezbjednosnim službama. A gost jutarnjeg programa je Dragan Marojević, osnivač omladinskog fudbalskog kluba OFK Nikšić, a povod vaše gostovanje je 17 godina rada vašeg kluba. Dobro jutro, dobrodošli i svakako čestitke. Hvala lijepa na čestitkama. Dobro jutro svima vama. Ovdje u radio televiziji Nikšića, dobro jutro svim gledateljima malih ekrana i naravno svim članovima omladinskog fudbalskog kluba Nikšić. Pa evo da na početku da vas pitam, kako biste ocijenili rad vašeg kluba proteklih godina i da li se sjećate prvih dana ili godina, kako god? To je tako freško kao da je juče bilo. Znači, to je trebala jedna velika energija da se potrebi naše čitave porodice Marojević, veliko želje, veliko htijenje, velika volja, jer mi smo radili uzajamno izgradnju stadiona i selektiranje ekipa, znači mnogo djece je prošlo kroz klub i tako da je to bila jedna novina u Nikšiću, najezda jedna velika kroz akciju Fudbal do droga ne, pojavilo se mnogo mališana uzrasta od 6 do 16 godina, tako da smo mi uspjeli nekako na tom prostoru da i izgrađujemo stadion, teren i da redovno treniramo. Naravno se sjeća dobro, to je znači, mi smo počeli da radimo od 2004. To je 17 godina što rekao ste vrlo brzo prošlo, a kao da je juče bilo. Međutim, to su jedni lijepi trenuci, kogod radi sa djecom i sa omladinom, taj je sretan čovjek, vjerujte. A pogotovo njima treba samo malo dati toga zadovoljstva, malo ono što je najbitnije jeste da kad se trenira, da im se dadne taj dodatni ventil što bi rekli da on igra te utakmice i da bude zadovoljan, bude srećan i onda mnogo bolje i uči, mnogo bolje sluša roditelje, mnogo bolje se ponaša i onda jedan drugog dovedu druga, prijatelja, komšiju, onda je to jedna celina zadovoljstva. Stara se jedan lanac, jel tako? Jeste, jedna celina zadovoljstva, što bi rekli. Kroz vaš klub prošle su brojne generacije sada već uspješnih sportista. Koliko ste ponosni na tu činjenicu? Znate kako, to je jedan težak proces, težak da budem iskren, jer najjači opstaju. Najjači su onaj koji su najuporniji, jer to fudbal nije lako igrati, vjerujte, to je veliko odricanje. Ovo sa mlađe kategorije, to je zabava, čisto zabava i da pojasnim da za sve mlađe kategorije mi gledamo da ta djeca budu sva zadovoljna. Upravo što sam sad malo prije rekao, da treniraju i da igraju te utakmice, jer ako ne igra utakmice, onda nije zadovoljna. Tako da, što se tiče uspješnosti tih igrača, mi da kažem da imamo 32 igrača koji igraju u inostranstvo, koji su prošli mlađe selekcije reprezentacija. Čak imamo jednog koji je danas u VAR reprezentaciji, Vladimir Jović. Ali ta 32 igraju u inostranstvo i oni su uspjeli i kao fudbaleri i uspjeli su da osnuju porodice, uspjeli su sve i nisu nas zaboravili. Većina od njih pošalje i pomoć finansijsku i pošalje opremu i tako dalje. Ali ima njih dosta koji igraju po Crnoj Gori i koji danas naravno igraju. I ono što bih sad istakao jeste da imamo mi seniorski tim, to je prvi tim koji ima tu igrača koji su od prvog dana tu, koji nisu
odlazili nigde, koji su i onaj lojalni klubu, tako da naravno smo onaj zadovoljni, naravno smo srećni, jer je jedan kolektiv je napravljen koji diše jednim plućima, da kažem. Što je dobro. Kada govorimo o radu vašeg kluba, moramo istaći činjenicu da ste prije svega, pored organizacije brojnih turnira, takmičenja, bavili ste se i edukativnim aktivnostima. Organizator ste brojnih, jel tako, tribina protiv narkomanije, a generalni vaš slogan vašeg kluba, jel tako, je upravo fudbal da, droga ne. Pa da li ste ponosni na tu činjenicu i koliko ste zapravo uspjeli da sklonite djecu upravo sa ulici? Znate kako, to je organizacija za socijalno-psihološku prevenciju. Of Knikši futbol da droga ne, mi smo tako registrovani, to je totalno regularna organizacija koja radi na poboljšanju djece, da ih slogane tako da se sklone djeca sa ulica, da postanu prije svega dobri ljudi, pa onda i sportisti. Znači, naravno sam ponosan i moram istaći da zadnje godine dana skoro ništa nismo radili zbog korone, jer to je stvarno težak period bio od 11. marta, evo sad se polako to vraća. Imali smo mnogo u prošlosti tribina protiv narkomanija, mnogo koncerata protiv narkomanija, mnogo happeninga protiv narkomanija i naravno da kažem da je 26. jun svjetski dan borbe protiv narkomanije. Ove godine 20. juna ćemo da radimo turnir taj fudbal da droga ne, koji je međunarodnog karaktera, koji je najmasovniji turnir ne samo možda u Crnoj Gori nego i u okruženju. Tako da mnogo interesantnih stvari je bilo, ali moram istaći da ne samo da su sva djeca i svi članovi učestvovali, nego je to bila i na neki način obaveza roditelja da daju doprinos, jer znate sami, sve što radimo, ako roditelji nisu uz nas, to je kao da ne radiš. A kako je saradnja sa roditeljima? Sa roditeljima je, moram reći da je po pitanju ovih stvari koje smo sad nabrojali, saradnja na izuzetno visokom nivou, međutim, da budem pošten, nekako sam razočaran od prošle godine, od 11. marta kad se desila ova korona, da mnogi roditelji ne šalju djecu da odlaze da se druže tamo, jer da se razvijaju fizički i umno, jer oni igraju fudbal i treniraju i putuju, tako da mnogi roditelji ne šalju svoju djecu, a oni tamo, ne znam, oko zgrada, u haustere, oko kuća, kroz naselje, kroz sportske terene, tamo negdje igraju fudbal, druže se, a ne dolaze ovamo gdje imaju vrhunske uslove. Tako da neki roditelji razmišljaju drugačije, a nema razloga se boje, jer evo prije svega ja, pa i svi ostali treneri, mi smo se vadili po nekoliko puta test i vakcinisali se, iako po godinama nismo došli na red, ali smo molili zbog rada naša, zbog posla, da smo se vakcinisali, tako da nema, da je to totalna bezbjednost za svu djecu da dođu i da treniraju bez ikakvih problema. A koliko su mladi zainteresovani danas za sport, generalno fudbal, i koliko su prije svega svjesni važnosti bavljenja sportom uopšte? Tu je bitan isto roditelj. To je mnogo bitan roditelj. Zato ja volim sa roditeljama saradnju i ne ja, ne mi svi. Tu je bitan roditelj. Jer znate šta? Elektronika je danas uzela veliko maha, kompjuteri, laptopovi, telefoni, i tako dalje. To treba ograničiti djeca, to ih kvari i oči i čitav organizam i tako dalje. Jer ja kažem, sport je mnogo bitan da se razvije fizički i mi dosta putujemo, dosta imamo planova i programa, tako da su djeca svakako zadovoljna. Tako da je mnogo bitno odnos sa roditeljima i da smanji djeci, da ograniči što tiče, kažem, telefona i ostale one elektronske stvari, smanji da ga uputi na fizičku aktivnost koja daje mnogo veće izglede, da se razvije fizički, da mu se otvore pluća, da bolje diše, da se razvije u svakom nekom smislu i da vidi, da putuje i da je zadovoljniji. I onda naravno i bolje uči, bolje sluša. Tako da roditelj je mnogo bitan, iskreno budem. Jeste. A da li imate podatak koliko je djece prošlo kroz vaš klub i koliko je trenutno članova dio vašeg kluba? Pa znate šta, imamo podatak da je aktivnih članova kluba registrovanih u prošlosti do sada, koji su bili zvanično registrovani kao fudbaleri, kako amaterski, tako i profesionalno, preko 2000 je taj broj. Ali to su samo oni koji su registrovani, koji su igrali utakmice i koji se bave sa tim i dan danas. A što se tiče nekih koji su dolazili po mjesec dana, dva, oni nisu u arhivi jer nisu registrovani, znate kako, ima ih dosta, dođu pa odu na sport, pa odu na drugi, pa odu na treći i tako dalje. Tako da
to je dosta veliki broj za 17 godina, kada se uzme u obzir da je to, da su to registrovani fudbaleri koji su aktivno učestvovali na sve, to je ipak broj zavidan. I eto, sad imamo, da kažem, grupu, pitali ste koliko imamo djece, jel? Jeste, članova. Imamo tri kategorije, mi to nekako razvojimo na kategorije. Imamo kategoriju petlića, to su najmanja djeca, mlada koja ove godine prvi put učestvuju u takmičenje, i oni su, vjerovali ne, 3 do 4 godine mlađi od svih ovih ostalih s kojima igraju te utakmice, ali oni su mnogo napredovali, mnogo s toga naučili, tako da će oni za jedno 2-3 godine biti ona pravi. Imamo i pionire koji su stariji malo od njih, i naravno u seniorskoj ekipu, da naglasim, seniorska ekipa Omladinskog fudbalskog kluba Nikšić je mnogo, mnogo jaka ekipa, mnogo značajna u crnogorskom fudbalu. Mi smo drugi na tabeli, borimo se za ulazak u drugu ligu. Možda nećemo uspjeti ove godine da uđemo, zato što smo kiksali dvije utakmice u jesenjem dijelu, to nas je, ono što se kaže, slomilo u glavi, ali sigurno sljedeće godine nećemo imati konkurenta, uvićemo u drugu ligu, jer Nikšić treba drugoligaš, jer kad se uzme ozbjer, imamo teren, imamo stadion, imamo sve moguće uslove, onda i treba da uđe u drugu ligu. Ja iskreno budem, nadam se da ćemo dobiti podršku od opštine Nikšić, koja se nadam da će prepoznati to, da nam pomogne, jer ne možemo bez grada, ne možemo bez roditelja, ne možemo bez ljudi. Možda je ovo, da kažem, i apel na neki način da iskoristim, ne da zloupotrijebim, nego da iskoristim našu kuću, jer ovo je naša kuća, Radio Televizija Nikšić, da kažem, ako neko prepozna ovu našu priču, ovaj naš projekat, da možda nam pomogne, i bilo to da je financijski, bilo da je po pitanju opreme, jer da i to kažem da Rajčević Mont firma, Rajko Rajčević, direktor, nam je svake pola godine nam donira, on ne da to da se pomene, ali ja moram to stvarno pomenuti, donira na svake pola godine opremu, što je mnogo značajno za tu djecu. Jednim dijelom učestvuju i roditelji, ali oni nam to daju, tako da svako pola godine obredujemo tu djecu, dobiju zimsku i ljetnu opremu, da imaju uslove te... Što je velika olakšica. Jer da imaju uslove te da treniraju i da dolaze, jer znate šta, roditelj ima novca da mu kupi šta god hoće, djeca svako, ali ipak mu je drugačije to kad dobije od kluba, to ipak nešto, osjeća se uvaženi, kao što joj hoćemo da se uvaženi osjeća i da ga ispoštujemo i da budu svi jednobrazni, što bi rekli. Eto, malo ćemo govoriti o planovima kada govorimo o takmičenjima, ali eto da vas pitam, eto, vi ste rekli da je pandemija dosta uticala na vaš rad, pa eto, da li se to vraća polako na normalu? Znate kako, to je, da budem iskren, to je kada je bačena autonska bomba od 11. marta prošle godine, to je haos. Znači, došli smo bili u situaciju da djeca, 70% djece nije dolazilo. To je bilo strašno. A i ovo da kažem, za sve one koji žele da se upišu i da dođu kod nas, da mi upravo na tu priču, na tu temu, da kažem da mi imamo znači sve te uslove koje treba da imamo, ali imamo i kad je kiša i nevrijeme, salu za korištenje. Tako da, da je to... Da to nije problem, tako da ta djeca uticalo je dosta, pandemija je uticalo dosta, međutim, ponovo kažem, mi imamo vrhunske uslove i kad je suvo, da kažem tako, i kad je kiša, kad je vjetar, kad je hladovina, kad je snije, kad je sunce, znači za sve moguće imamo uslove. Tako da je to uticalo dosta pandemija, međutim, nekako smo se ljetos malo porevili, onda smo organizovali seniorski pogon, vratili smo prvu ekipu, ona je dala veliki mah i pokrenula jedan zamajac veliki gdje se okupila djeca, jer znate sami kako to bude kad dođe da trenira jedan dječak ili jedan momak od njih, onda dovede brata, komši, rođak, kuma, onda to jedan drugo vuče, tako da smo nekako uspjeli da se izorganizujemo i sad, da kažem, imamo tu znači seniorsku ekipu, pioniri i petliće, to su te tri kategorije koje su tu, ali da budem pošten, to je mnogo, mnogo veće i jače bilo ranije. Imali smo čak do 220 djece. To je bio kapital. Međutim, sad se vrti ta cifra oko 100 djece sa prvim timom. Ali ja se nadam da će oni prepoznati naš program i rad i roditelji i da će se uključiti, pogotovo sad ljeti kad se završi škola. Mi treniramo skoro svaku večer treniramo. Dođu oni, roditelji šetaju oko Trebišće, djeca i treniraju tamo, to je stvarno uživanje. Jeste. Kada govorimo o takmičenjima, šta vas očekuje u skorije vrijeme? A kako da vam kažem, evo mi se takmičimo znači s petlićima i pionirima i ovo rekao sam sa seniorima koji se bore za ulazak u drugu ligu.
To je takmičenje koje traje do kraja maja i posle ćemo reorganizaciju praviti kluba po svakom pitanju, na svim nivoima i pojačavati sve selekcije da imamo bolje rezultate još, mada mi uvijek imamo dobre rezultate, tako da ćemo napraviti tu reorganizaciju. Što se tiče takmičenja dalje, ono što bih pomenuo jeste da je 20. juna taj veliki turnir. Mm-hmm. Naši ti planovi da su 20. juna veliki turnir, to će učestvovati ekipe Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Srbije. To je međunarodni turnir i veoma je jak, kvalitetan i mislim da ćemo dobiti podršku od bolnice na Kakarinskoj gori koja se bori protiv narkomanije. Mm-hmm. Mislim da imamo u četvrtak taj sastanak sa njima. Tako da ranije smo imali podršku od Kancelarije za prevenciju narkomanije Podgorica. Tako da je to naravno i fudbalski savez Crne Gore, to sam za malo zaboravio. Tako da su to važni segmenti za nas, važne ustanove koje daju podršku svih ovih 17 godina. Tako da ćemo sigurno napraviti, jer moramo zadovoljiti svu tu djecu da dobiju poklone, da dobiju majice, da dobiju onaj... Jer znate šta, kad dobije majicu na kojoj piše fudbal da, droga ne, on je nosi, on zna šta to znači. Jer, znate o čemu se radi, prioritet je uključiti svu djecu. Da se sklone sa ulica. Da prije svega a kako postanu... motivisati upravo djecu da se intenzivnije bave sportom? Pa to, eto, tako radimo. Znači, motivisati ih, znači, lijepo druženje. Ono što je mnogo bitno, možda je interesantno da istaknem, da su mi klub možda jedinstven po pitanju igranja utakmica bilo kojeg tipa. Da li je to prvenstvo Crne Gore, kup Crne Gore, turnirsko takmičenje na našem nivou, nacionalnom ili međunarodnom, uopšte nije bitno. Ali je bitno da znaju svi. Kod nas, bez obzira na rezultat, svi igraju. Znači, mi znamo da izgubimo utakmicu i 10-0, i 7-0, i 5-0, ali djeca su nas zadovoljni jer su oni svi igrali. Ako budemo tražili sad najbolje, jer sad, neko je sad najbolji u ovom trenutku, ali posle 2-3 mjeseca ili pola godine, onaj koji je došao, bolji je od onoga prethodnog. Ali mi to stavljamo svi u jedan koš. Važno je biti dio tima. Jeste, svi u jedan koš, nema veze rezultat, važno je da napreduju i onda to donosi jedan rezultat. Jer znate kako? Sami 14. 15. godina, 16. određuje njegov rast, njegov um, njegovu onaj logiku, njegovo razmišljanje i onda on donosi sam odluke i čak i roditelj tada ne može da utiče, nego onako je, ako je, i onda je tu baš onaj stvar u klubu. Ako je klub radio dobro i ako ga je dobro uputio na pravu adresu, on će odlučiti da se bavi fudbalom i naravno da uspije u životu kako treba. Eto. Dragane, hvala vam puno na gostovanju i zaista puno sreće u daljem radu. Hvala vam puno. Ja ne znam šta da kažem, Radio Televizija Nikšina se uvijek isprati. Nadam se da će dati doprinos 20. juna na veliki svjetski dan borbe protiv narkomanije i turnir taj fudbal da droga ne. Ja nadam se. Uh-huh. Jer niste nikad izostali, da podrška nam je mnogo značajna. I htio bih da se zahvalim svim roditeljima koji šalju djecu kod nas u klubu, da pozdravim svu djecu našeg kluba. I da poznajem sve one koji žele da dođe da se druže kod nas, jer mi imamo razumijevanja, mi smo ranije radili bez članarine nekoliko godine, sad imamo, uveli smo tu članarinu, ali nije problem za svu djecu koje nemaju za članarinu kod nas da treniraju, za ove mlađe, ovi stariji naravno ne plaćaju, tako da pozivamo svu djecu, roditelje, da ako neko prepozna naš program, može da nam pomogne finansijski ili sa idejama i tako dalje, tako da mi smo raspoloženi za svu saradnju. Želim još jednom se zahvalim stvarno na ovako lijepom dočeku jutros i na ovakvoj priči i na ovakvom razgovoru. Naše zadovoljstvo i još jedan put svako dobro. Hvala vam puno.